Centralni Evropski forum za razvoj CEDEF odabrao je opštinu Ub za održavanje svog trećeg samita energetskih menadžera, jer je ova opština ocenjena kao veoma perspektivna kada je u pitanju briga o energetskoj efikasnosti i obnovljivim izvorima energije. Na ovom samitu učešće je uzelo oko 30 lokalnih samouprava: Beograd, Arilje, Šabac, Ivanjica, Lazarevac, Tutin, Knić, Sjenica, Titel, Pančevo i mnoge druge, a predstavljeno je preko 30 projekata. Samit je otvorio predsednik opštine Ub Darko Glišić. Iz opštine Ub je izuzetna čast da danas može da bude domaćin jednog ovako renoviranog skupa u organizaciji CEDEF-a, organizacije koja je pre svega na usluzi svima onima kojima je pomoć u oblasti energetike potrebna i koji su se dokazali u prethodnom periodu svojim radom, i opština Ub je veoma zadovoljna što može da za sebe kaže da je partner CEDEF-a i da ćemo zajedno u narednom periodu da pokušavamo stvari da pomeramo napred. Komunalna energetika izdvojena je kao značajna tema, imajući u vidu činjenicu da je 2011. godine donet zakon o komunalnim delatnostima koji reguliše upravljanje komunalnom energetikom. CEDEF je krajem iste godine formirao mrežu energetskih menadžera Srbije. Njihov zadatak je vrlo ozbiljan i vrlo veliki, i zato je zaista neophodno da se što pre uradi licenciranje energetskih menadžera, da ministarstvo donese pravilnik o obuci energetskih menadžera kako bi oni počeli na pravi način da realizuju svoju ulogu. A njihova uloga će biti da zaista vode računa o energetskoj efikasnosti u svojoj lokalnoj zajednici, što je veliki zadatak, vrlo odgovoran i jako bitan. Na samitu CEDEF-a učestvovali su i predstavnici Ministarstva energetike, razvoja i zaštite životne sredine, koji su između ostalog govorili i o budžetskom fondu za energetsku efikasnost, koji će početi da se realizuje početkom 2014. godine. Zakonom je predviđeno da od grejne sezone 2014-2015. naplata toplotne energije bude prema utrošku, a ne prema kvadratu kao je do sada. Međutim, ukoliko se u međuvremenu ne uradi izolacija objekata, računi će biti znatno veći nego do sada, što ipak ne smemo da dozvolimo. Znači, ta izolacija objekata je jako bitna i o njoj bi trebalo da počnemo da vodimo računa, što kažu, već sutra. Zakon daje mogućnosti, firme su spremne da svojim proizvodima učine maksimalno da se energija koristi na pravi način, i tu sad dolazimo u situaciju da pored budžetskog fonda koji treba da stupi na snagu, tu su banke, komercijalne banke koje će davati kredite pod povoljnim uslovima. Projekti koji su predstavljeni na samitu odnose se na održavanje regionalnih deponija, upotrebu solarnih kolektora, dogrevanje vode u bazenima, a uglavnom su tretirani objekti javnih ustanova gde lokalne samouprave imaju presudan uticaj i koji su locirani kao najveći potrošači. Ono što je bitno na ovom samitu što se dešava, prvo, razmenjuju se dragocene informacije, drugo, povezuju se projektanti, nosioci projekta, što znači lokalne samouprave, sa investitorima, odnosno sa ljudima koji su dovoljno svesni da plasiraju svoj novac u ovakve projekte, i najzad proizvođači odgovarajućih tehnologija. To i jeste razlog što su učesnici skupa na Ubu bili predstavnici kompanija koje plasiraju napredne tehnologije, bez kojih je izlišno govoriti o energetskoj efikasnosti. Cerezit je spremno i Henkel spremno dočekao zakon o energetskoj efikasnosti koji je prošle godine stupio na snagu, tako da u našem timu imamo 2 inženjera energetske efikasnosti. Od pre mesec dana smo registrovana firma za izdavanje energetskih pasoša. Komunalna energetika je veliki potrošač energije, ali istovremeno predstavlja pravi rudnik zlata u smislu mogućih ušteda. Onog trenutka kada se projekti pokažu da im je jedan od osnovnih kriterijuma energetska ušteda, odnosno energetska efikasnost, takav projekat ima veliku šansu da u nekom dugom periodu pokaže svoju isplativost. CEDEF-ov samit održan je pod pokroviteljstvom Ministarstva energetike, Pokrajinskog sekretarijata za energetiku, Javnog preduzeća Elektroprivreda Srbije, a u njegovom radu učestvovali su i predstavnici Javnog preduzeća Elektrodistribucija Beograd i Privredne komore Srbije.